Ramazana, 8. dana Ramazana 2020. godine, 1441. hidžretski, snaga džemata, u nas u džematu Gornja Gračanica, Čekuti, ili ljudima koji ne znaju, to je od Bara prema Izerma, džamija koja je na zadnjoj kuti ove regije. Sama je imam ove džamije, hađo Efendija Muratović, a povod naše posjete snage džemate, akcija koju vi Efendija provodite već jedno vrijeme, izvesno, pa evo ukratko nam možete reći o čemu je riječ. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sayyidina nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mi smo prije Ramazana došli na ideju da uradimo munaru sa zemlje. Budući da je ova džamija izgrađena davne 1936. godine, godinama već imamo problem sa starom munarom koja prokišnjava, koja je dotrajala, zub vremena je učinio svoje. Zajedno sa džematom, džematskim odborom, došli smo do ideje da krenemo, ako Bog da, u realizaciju gradnju munare sa zemlje. Hvala Bogu, evo počeli smo, ljudi se odazivaju, daju svoj doprinos, priloge, uvak kupljuju dio svoga imetka kako bi naša džamija imala lijepu munaru, naše selo kako bi imalo lijepu džamiju na kojoj će se učiti ezani i pozivati ljude na namaz, na okolnost Allahu Đelešanu, na seždu, na ibadet svemogućem Bogu. Svi oni koji žele mogu dati svoj doprinos u trajno dobro, uvakufiti se dio svoga imetka i time steći nagradu sevapa i dobrih dijela do sudnjeg dana. Vi kao snaga džemata, grupa koja podržavate ovakve akcije, ovakve stvari, koristim priliku da vam se zahvalim i da zamolim Allaha Đelešanuhu da vas upiše među vakife i među one ljude koji održavaju Allahove kuće i koji se nikoga osim dragog Boga Đelešanuhu ne boje. Pozivam eto sve ljude dobre volje koji imaju mogućnosti, kome je Allah Đelešanuhu podario imetka, kome je podario srce, snagu i volju da dijeli i daje na Allahovom putu, da se odazovu ovoj našoj akciji i da pomognu naš džemat sa financijskim sredstvima kako bi završili gradnju munare, a nakon munare, ako Bog da, planirana je zamjena krovne konstrukcije i uređenje fasade na našoj džamiji. Molim Allah Đelešanu da vas nagradi za svaki trun. Dobro. Ja bih samo još da kraj da spomenemo da je riječ o maloj drvenoj munari koja je bila prije usađena u krov. Tako je, tako je. Sad trenutno se radi, da kažemo, moderna munara koja ide iz zemlje, koja će imati neku svoju određenu visinu. Tako. I evo, otprilike, samo da nam kažete, sa kolikim troškovima očekujete da bi se moglo sve da se podijeli? Pa moglo bi se, otprilike smo kada smo sabrali otprilike troškove negdje do 50.000 maraka za realizaciju kompletnog projekta uređenja džamije, moglo bi biti. Džamije okolišno? Suterena, fasade, krova i munari. Znači svi troškovi ne bi trebali prijeći više od 50.000? Ne bi trebali prijeći, ako Bog da. Evo, ja ću iskoristiti priliku, vama svakako hvala, želim vam da, ako Bog da, za vašu pomoć uspije ova akcija, da se što prije završi. Ja pozivam našeg prijatelja Kenana Karića iz snage džemata da ispred naše Viver grupe uruči skromnu donaciju za džamiju. Allah kabuli. Amin. Allah Đelešanuhu vas nagradio i kabulio i upisao vas među vakife. Amin.